Kad Allah Đelešanuhu kaže budi, ono bude, a ti budi pravi Bošnjak. Bošnjak pomaže svoje, kupuje svoje i čuva svoje. Tvoja dobra televizija je jedina bošnjačka platforma u svijetu. Vrijeme je da se opredjeliš za svoje. Nabavi odmah svoju platformu Dobra televizija na Google Play Store, na sajtu www.dobratv.com ili putem svog lokalnog predstavnika. Dobra televizija.